Odbojkašice Jedinstva nisu uspele da zabeleže novi trijumf u meču petog kola A grupe Lige šampiona, pošto su u sportskoj dvorani u Rumi kao domaća ekipa ubedljivo poražene od lidera grupe italijanske ekipe Vero Volley Milano sa 0:3 po setovima 14-25, 16-25, 13-25. I pored toga, atmosfera je bila dostojna evropskog takmičenja i ponovo su brojni verni navijači iz Staropazovačke opštine došli da podrže svoj klub. Ovo je realna neka situacija da bude 3-0, možda je mogla neki poen više da se osvoji, ali tako je kako je. Drago mi je što smo neki sa klupe dobili malo više prostora da pokažemo i da mi možemo da igramo na evropskoj sceni i nadamo se da ćemo protiv Francuskinja bolje odraditi posao. Iskusnu ekipu Milana su do pobede predvodile Egonu sa 16 osvojenih poena, Dana Retke sa 13 i Kara Bajema sa 11. U ekipi iz Stare Pazove najbolja je bila Tamara Miljević sa 12 osvojenih poena. Velika razlika je u kvalitetu. Ekipa Milana pretenduje da osvoji Ligu šampiona. Za nas je ovo nova lekcija. Imali smo ajde šta da naučimo i novo iskustvo. Mi naše misle su okrenute kao domaćem prvenstvu i nadam se da ćemo upravo ovo iskustvo iz Lige šampiona preneti u domaćem prvenstvu kada budemo se borili za trofej pobednika kupa i u play-offu. Jedinstvo će u posljednjem šestom kolu A grupe gostovati u Francuskoj. Meč Volley Milus Alzas Jedinstvo odigraće se utorak 16. januara od 19 časova u Miluzu, gdje će se Staropazovčanke boriti za treće mesto. Prema propozicijama takmičenja, pobednici svih pet grupa plasiraće se direktno u četvrtfinale. Drugoplasirane ekipe i najbolja trećeplasirana ekipa plasiraće se u play-off za plasman u četvrtfinale. Preostale četiri trećeplasirane ekipe takmičenje će nastaviti u četvrtfinalu CEV Kupa.